2001. ili 2002. sam bio na jednom od prvih Balaševićevih koncerata u Hrvatskoj u Domašnicu i onda je on poslije jedne pjesme rekao: dugo me nije bilo, nisam znao kako da se vratim, ali jedan vaš hrvatski političar mi je rekao: ajde Đole, idemo početi biti normalni, idemo otvoriti granice, prestani se glupirat, dođi u Hrvatsku. On je bio ministar vanjskih poslova u Račanovoj vladi koji je izvukao Hrvatsku iz međunarodne izolacije, ostvario je bezbroj projekata unutar Europarlamenta, zahvaljujući njemu i mi ćemo dobiti Wi-Fi točke po našem gradu. I kao što je tada rekao Balašević, njegovo ime je Tonino. Prvi na listi, Tonino Picula. Dobro večer. Točno, hvala ti na ovom podsjećanju. Potpuno sam zaboravio na taj događaj, ali naravno drago mi je to čuti. Bilo je toga još. Naravno nije tajna kad malo pogledate našu listu i prođete zapravo ove biografske detalje na nas 12, lako je uočiti još jednu listu. Nažalost ili ne, ali ja sam najstariji član te liste. Naravno, to samo po sebi ne mora biti neka vrijednost, ali ako su u politici već gotovo 30,